Ja mogu da budem zadovoljna sa, sa izvršenjem programa za 2018. godinu. Izložbena delatnost je bila zaista na jednom zavidnom nivou. Mislim da smo i prevazišli program koji je bio planiran, tako da imamo negde 7 ili 8 izložbe koje su bile van programa. A upravo je želja bila za većom saradnjom, tako da smo bukvalno svaku ponudu koja je došla sa strane ispoštovali, s obzirom da je bilo obeležavanje i velikog rata i taj, više sa tom istorijskom tematikom, mi smo i prihvatili te izložbe istorijskog karaktera u saradnji sa francuskom ambasadom, sa ambasadom, američkom ambasadom, i mogu da kažem da, znači, smo imali 4 ambasade u galeriji upravo u okviru tih programa. Znači, kineska ambasada je učestvovala prateći njihove izložbe, onda tuniska ambasada sa izložbom Nebojše Petrovića i, dakle, ove istorijske izložbe koje su ambasade propratile. Za mene ono što je najevidentnije i najuspešnije bilo, to je u stvari bila izložba kineskih autora. Znači, u pitanju je izložba akvarela i crteža Joyn Fan. Iza toga je najznačajnija po meni izložba kineskih vajara iz oblasti Makao, to su akademski vajari i sa njima smo uspostavili zaista divnu saradnju koja će se nastaviti. Ovo je četvrti program koji mi idemo put svile, znači nešto što je započeto praktično u Srbiji iz Pirota, i to je jako značajno za galeriju, za grad uopšte, i mislim da će se ta saradnja nastaviti i u ovoj godini.